Dobroveče, moje ime je Adna Ganibegović, a slijedi Vjesnik. U 11 sati po lokalnom američkom vremenu, to jeste u 17 sati po našem vremenu, je počela inauguracija 46. američkog predsjednika, kakva do sada nije zapamćena zbog strogih sigurnosnih mjera. Joe Biden i Kamala Harris su položili zakletve i zvanično su preuzeli funkcije predsjednika i potpredsjednice Sjedinjenih Država, a Trump se već vratio na Floridu. Iako su neredi bili očekivani, inauguracija protiče u miru uz manje incidente. Evo kako je protekao dan inauguracije. Uz najstrožije sigurnosne i epidemiološke mjere, na dužnost 46. predsjednika i potpredsjednice Sjedinjenih Američkih Država stupaju demokrate Joe Biden i prva žena i prva afroamerikanka na poziciji potpredsjednice Kamala Harris. Prethodni period za dolazeću i odlazeću administraciju je bio buran, a strogim sigurnosnim mjerama je presudila pobuna i upad Trumpovih pristalica u Kapitol 6. januara. Tako je umjesto 200.000 posjetilaca na Poljani National Mall postavljeno isto toliko američkih zastava, a ceremonija inauguracije nazvana Ujedinjena Amerika se prenosi online i putem svih TV stanica osim Foxa. Oko Kapitola je raspoređeno oko 20.000 pripadnika Nacionalne garde kao i policijskih službenika i ostalih sigurnosnih službi. Dan prije inauguracije Biden se kroz suze sjetio svog sina Boa Bidena, koji je 2015. preminuo od posljedica tumora mozga, te je poželio da je on živ i da ga proglašavaju novim predsjednikom. Trump je u svojoj oproštajnoj poruci poželio svu sreću novoj američkoj administraciji, međutim, nijednom nije spomenuo ime novog predsjednika Bidena. Od Amerikanaca se oprostio i Mike Pence, Trumpov podpredsjednik, ali on u svojoj oproštajnoj poruci nije spomenuo Trumpa. Washington su u toku noći mnogi proglašavali gradom duhova zbog strogih mjera. Trump je nekoliko sati prije predaje dužnosti pomilovao oko 70 osoba, među kojima su Steve Bannon, njegov bivši savjetnik koji je optužen za prevaru, reperi Lil Wayne i Kodak Black, kao i bivšeg gradonačelnika Detroita Kilpatricka, koji je služio zatvorsku kaznu zbog korupcije. Oko 11 sati po američkom lokalnom vremenu, iako su po protokolu trebali nekoliko dana ranije, Melania i Donald Trump su napustili Bijelu kuću. Trump se obratio Amerikancima rekavši im da ih voli, te da će se u politiku vratiti u nekom obliku. Nakon toga je sa suprugom sjeo u avion za Floridu, čime je ispunio obećanje o nedolasku na inauguraciju svog nasljednika. Trump je ispunio barem jednu tradiciju, pa je svom nasljedniku u Bijeloj kući ostavio pismo. Bush je jedini republikanski predsjednik koji je došao na inauguraciju, a prisustvuju i Bill Clinton kao i Barack Obama. Netom prije inauguracije evakuisana je zgrada Vrhovnog suda koja se nalazi preko puta Kapitola zbog dojave o bombi. Biden i Harris su u pratnji supružnika stigli u Kapitol, a nacionalnu himnu je otpjevala Lady Gaga. Dizanjem desne ruke svoju zakletvu su položili predsjednik i potpredsjednica pred sudijama Vrhovnog suda. Čestitka je Bidenu stigla od bivšeg kolege Baracka Obame, koji mu je poručio da je ovo njegovo vrijeme. Čak i prije inauguracije Bidenu je iz Europe stigao predlog o formiranju novog osnivačkog pakta, koji bi radio na transatlantskom miru, sigurnosti, napretku, slobodi i ljudskim pravima, rekao je Charles Michel, predsjednik Europskog vijeća. Ursula von der Leyen je rekla da još jednom nakon duge 4 godine Europa ima prijatelja u Bijeloj kući. Iranski predsjednik Hassan Rouhani je naglasio da je sada lopta u polju SAD-a, te pozvao Bidena da Washington vrati u sporazum o nuklearnom programu Irana iz 2015. te da ukine sankcije koje je Trump uveo Teheranu. I Kremlj je saopćio da ostaje predan produženju sporazuma Novi Start o kontroli nuklearnog naoružanja sa Sjedinjenim Državama, kao i to da bi pozdravio napore koje je obećala Bidenova administracija da će postići taj sporazum. U pozdravima Bidenu ne šuti ni Balkan. Željko Komšić vjeruje da će politika novog američkog predsjednika Bidena doprinijeti ubrzanju euroatlantskog puta Bosne i Hercegovine.
Bisera Turković je rekla da Biden za razliku od Trumpa ne misli da se sve vrti oko njega. Istakla je kako očekuje pojačan angažman SAD-a na ovim prostorima, čemu već svjedoči Bidenov izborni program, ali i nova administracija koja je poznavao od prilika u našoj zemlji. Američka ambasada u Bosni i Hercegovini kaže da će Kamala Harris razbiti sve barijere, te da će biti prva žena afričkih, jamajkanskih i južnoazijskih korijena koja će zauzeti mjesto potpredsjednice. Dragom prijatelju sreću je poželjela i Jadranka Kosor, bivša premijerka Republike Hrvatske. Nakon inauguracije u Bijelu kuću ulaze Biden, njegova supruga Jill i njihov prvi u Bijeloj kući udomljeni pas Major. Jedno je sigurno, nakon Trumpove turbulentne četverogodišnje vladavine, Bidena na početku čeka mnogo pospremanja i čišćenja za svojim prethodnikom. Sa vijestima se vraćamo u regiju. U nastavku istrage međunarodno sramotne Dodikove afere, ikona tužilaštvo Bosne i Hercegovine je saopćilo da postupajući tužilac intenzivno poduzima aktivnosti na prikupljanju dokaza i saslušanju svjedoka. Istaknuto je da je saslušan određen broj svjedoka, među kojima je i ambasador naše zemlje u Rusiji koji je ikonu vratio u Bosnu i Hercegovinu. Dodatno, tužilaštvo je jučer zaprimilo zamolbu za sastanak glavne tužiteljice Tadić sa ambasadorom Ukrajine u Bosni i Hercegovini. Ukrajina, podsjećamo, traži vraćanje ikone jer predstavlja njihovo nacionalno blago, što, kako ističu, potvrđuje i žig na poleđini. Dodik je s druge strane rekao da će ikonu vratiti Banja Lučaninu koji mu je i poklonio. Nakon poziva Olivera Varhelja da CIK potvrdi rezultate mostarskih izbora, komisija je to sinoć i uradila, uzevši u obzir da neće doći do ponovnog brojanja glasova jer je sud Bosne i Hercegovine odbio žalbe tri stranke. Nakon potvrđivanja rezultata, članovi SDP-a i naše stranke danas su se sastali u Mostaru kako bi dogovorili pristup daljim pregovorima BH bloka vezanim za eventualne koalicije i implementaciju izbornih rezultata u Mostaru. BH blok ima značajnu ulogu u formiranju vlasti u ovom gradu s obzirom na to da je osvojio 6 mandata, a 7. Ima od prve mostarske partije. Dok počinju pregovori oko formiranja vlasti u Mostaru, zbog smrti načelnika Seda Radeljaša u Usti Kolini će biti održani prijevremeni izbori, a slučaj Travnika, gdje je kandidat koji je odnio pobjedu za načelnika Mirsad Peco preminuo na dan izbora, ostaje još uvijek neriješen. Nakon brojnih špekulacija o tome ko će biti novi visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini nakon Inckovog odlaska, gdje se isticalo ime Kristijana Schmidta, njemačkog političara Hrišćansko-socijalne unije, njemački Bundestag je zvanično potvrdio Schmidtovu kandidaturu za visokog predstavnika, što je bila inicijativa njemačkog ministra vanjskih poslova Heika Maasa. Njemačka također odbacuje špekulacije da je Schmidtov dolazak dogovoren s Rusijom, kao i to da vlada SAD-a nije bila obavještena. Njemačka, kako su istakli, želi raditi sa svima bez razlike na ispunjavanju uslova za zatvaranje OHR-a kako bi Bosna i Hercegovina što prije mogla biti primljena u Evropsku uniju. Regiju već nekoliko dana potresa objava mlade srbijanske glumice Milene Radulović o tome da ju je maloljetnu više puta silovao režiser i učitelj glume Miroslav Aleksić. Prvobitno je Aleksić uhapšen zbog sumnje da je seksualno napastvovao 6 učenica, a u međuvremenu je još 20 djevojaka podnijelo prijavu, tvrdeći da su i one bile njegove žrtve. Aleksić sve ovo negira, a Milena Radulović je danas u pratnji advokata saslušana u Višem tužilaštvu u Beogradu. S druge strane, zloglasnog učitelja glume niko ne želi zastupati. Promijenio je 3 advokata, a zastupništvo je odbilo još nekoliko advokatskih kancelarija. U nastavku donosimo i pregled ostalih društveno-političkih dešavanja u zemlji i svijetu. Safet Softić uputio izvinjenje pripadnicima islamske zajednice jer je neke ličnosti stavio u istu ravan s presuđenim ratnim zločincima. Kako navodi u pismu, u trenutku kada su se zastupnici izjašnjavali o inicijativi Damira Arnauta o izmjenama naziva ulica njemu lično, kao ni njegovim kolegama zastupnicima iz kluba, nije bio poznat sadržaj obrazloženja koji je pratio inicijativu. Nakon Softićevog izvinjenja oglasili se Damir Arnauti i Irfan Čengić. Ne mogu
moguće da su pročitali tekst, a nisu obrazloženje, jer se tekst doslovno referira na nazive u obrazloženju. Niko od njih osam ni na komisiji, čiji je Softić član, a Čolo predsjedavajuća. Samo je pitanje zašto radikalan zaokret, poruči Ornaut. Nije majka Muju klela što je kockao nego što se vadio. Zastupnik kaže da nije znao, a zapravo je istina da nije čitao, jer je sve pisalo u materijalima. Kao što i inače ne čitaju materijale, već dižu ruke kao pozorište lutaka, izjavio Irfan Čengić. Klub zastupnika SDA pozvao Ustavni sud Bosne i Hercegovine da što prije postupi po zahtjevu 24 zastupnika parlamenta Bosne i Hercegovine i donese privremene mjere kojima bi se spriječile aktivnosti vlasti entiteta RS-a na izgradnji 3 hidroelektrane na Drini. Zdravko Krivokapić je izjavio da nije čestitao dan RS-a Željki Cvijanović, već da su se sasvim slučajno čuli na 9. januar, jer je to bio njegov prvi slobodan trenutak. Skupština Crne Gore usvojila izmjene zakona o slobodi vjeroispovijesti ili uvjerenje i pravnom položaju vjerskih zajednica, koji je crnogorski predsjednik Milo Đukanović sa još 6 zakona usvojenih 29. decembra vratio na ponovno odlučivanje. Mike Pompeo kazao kako SAD smatra da Kina provodi genocid nad ujgurskim muslimanima u području Xinjianga. Kinesko ministarstvo vanjskih poslova Pompea nazvalo klovnom sudnjeg dana, te mu poručili da njegovo karakteriziranje Kine kao počinioca genocida je bezvrijedni komad papira. Jaka eksplozija zatresla centar Madrida te u potpunosti uništila 3 sprata stambene zgrade. Prema prvim informacijama, 2 osobe poginule u ovoj nesreći. Poglavar Rimokatoličke crkve Papa Franjo pozvao više zemalja da se pridruže sporazumu UN-a o zabrani nuklearnog oružja, te dodao da je zabrana nuklearnog oružja prijeko potrebna radi promovisanja mira u današnje vrijeme. Nakon politike u nastavku o zdravstvu i koronavirusu. Iako se još uvijek ne zna tačan i zvaničan datum dolaska vakcina u federaciju, vlasti su napravile detaljan plan vakcinacije sa 800.000 vakcina koje su planirane u nabavci. Portal Policija objavio je dokument čiji je cilj omogućiti vakcinisanje 50% populacije federacije i to 21% stanovništva u kantonu Sarajevo, 20% u Tuzlanskom, 15% u Zeničko-Dobojskom, 11% u Hercegovačko-Neretvanskom, po 10% u Unsko-Sanskom i Srednjobosanskom, 5% u Livanskom, 4% u Zapadno-Hercegovačkom, 2% u Posavskom te 1% stanovništva u Bosansko-Podrinskom kantonu. U nastavku donosimo i ostale vijesti o koronavirusu. U RS iduće sedmice dolazi 10.000 ruskih vakcina, što je potvrdio i Milorad Dodik. Milorad Dodik najavio da će sljedeće sedmice u RS iz Rusije biti dopremljeno 10.000 vakcina protiv koronavirusa, a u narednih mjesec dana i ostale količine koje su ranije dogovorene. Nikola Špirić i Nenad Stevandić, koji su bili hospitalizovani zbog obostrane upale pluća izazvane koronavirusom, otpušteni na kućno liječenje. U posljednja 24 sata u Bosni i Hercegovini potvrđena nova 334 slučaja zaraze koronavirusom, 12 osoba preminulo. U klinici za infektivne bolesti SKB Mostar tokom posljednja 24 sata preminule 3 osobe. U kantonu Sarajevo 82 novo zaraženih, bez smrtnih ishoda u protekla 24 sata. U Hrvatskoj 902 nova slučaja zaraze koronavirusom preminulo 27 osoba. U Srbiji novi 1646 slučajeva zaraze koronavirusom preminulo 19 osoba. Aleksandar Vučić izjavio da je do 13 sati vakcinisano više od 13.000 ljudi, te dodao da se tokom sutrašnjeg dana očekuje vakcinacija još 30.000 građana. Nizozemska planira uvesti prvi policijski sat od Drugog svjetskog rata. Škole i određene prodavnice već su zatvorene od sredine decembra, nakon zatvaranja barova i restorana 2 mjeseca ranije. Izraelska vlada produžila lockdown do kraja januara, dok naglo raste broj slučajeva zaraze koronavirusom u ovoj zemlji.
Za kraj ovog nadprosječno toplog januarskog dana, kolega Sladić donosi informacije o vremenskim prilikama za sutra. Dobro vam večer. Shodno sinoćnim najavama, 14 stepeni Celzijusa je današnja najviša izmjerena temperatura zraka u našoj zemlji, a prema podacima Federalnog hidrometeorološkog zavoda Bosne i Hercegovine, zabilježena je u Sanskom mostu, Doboju i Zenici. Nakon prolaznog jačanja termobaričkog grebena, koje sutra odmiče prema istoku kontinenta, po visini tokom sutrašnjeg dana dolazi do produbljavanja doline sa sjeverozapada kontinenta prema Dženovskom zaljevu i njene ciklogeneze u prizemlju u kasnim večernjim satima četvrtka, s kojom će atmosferski tlak početi sve izraženije sa sjeverozapada da opada, a uslijed uspostavljene razlike pritisaka između povišenog sa juga i sniženog sa sjeverozapada, jugozapadno strujanje sutra nad Bosnom i Hercegovinom će biti nešto izraženije, s kojim pritiče još malo topliji, a potkraj dana i vlagom sve bogatiji zrak koji će na navjetrinskim stranama Dinarida donijeti daljnje gomilanje oblačnosti, izraženje hlađenje, širenje i kondenzovanje zraka s kojim će biti obilnih padavina, naročito u petak kada ova ciklona bude se premještala prema Italiji. Ujutro i prije podne u većem dijelu zemlje umjereno do pretežno oblačno vrijeme, a u sjevernim i sjeveroistočnim područjima Bosne malo do umjereno oblačno vrijeme. U Hercegovini, zapadnim i jugozapadnim područjima Bosne lokalno po planinama može padati slaba kiša, a na višim nadmorskim visinama od 1500 metara i snijeg. Jutarnja temperatura zraka od 1 do 7 u Hercegovini i na području Krajine, koja su osjetljivija na južinu, od 7 do 11 stepeni Celzijusa. Sredinom dana i poslije podne u sjeveroistočnim i sjevernim područjima Bosne zadržava se i dalje pretežno sunčano vrijeme. Prema centralnoj Bosni raste oblačnost gdje se prognozira umjereno, češće u kasno poslije podne i pretežno oblačno vrijeme, a od južnih obronaka Bjelašice prema krajini, jugozapadnim i zapadnim područjima Bosne i u Hercegovini očekuje se pretežno oblačno vrijeme. Lokalno slabe padavine se prognoziraju na hercegovačkim planinama, a prema večernjim satima mjestimično u zapadnim i jugozapadnim područjima Bosne te dijelom u Hercegovini. Vjetar umjeren sa povremeno jakim udarima juga. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom je od 7 do 11, a na krajnjem sjeveroistoku Bosne, tačnije na području Tuzlanskog kantona, gdje će sutra biti najsunčanije, do 15 stepeni Celzijusa. Srdačan pozdrav! Toliko u Vjesniku večeras. Za najnovije vijesti ostanite uz naše društvene mreže i naš TV program. Sutra vas u 18:45 u Bosanskom Vjesniku pozdravlja kolegica Amra Halilović. Hvala na pažnji. Doviđenja.